Kako motivisati dijasporu da ulaže u Srpsku? Povoljan poslovni ambijent sa niskim poreskim stopama jedan je od razloga zašto bi privrednici iz razvijenih zemalja Evropske unije između ostalog odlučili investirati ovdje. Zadatak vlasti i poslovne zajednice u Srpskoj jeste zadržati kvalitetnu radnu snagu da bi bilo što više ovakvih investicija. To je jedna od tema trodnevnog skupa u Banja Luci koji pod pokroviteljstvom predsjednice Srpske Željke Cvijanović organizuju Privredna komora Udruženja Matice dijaspore i Srba u regionu i srpskih privrednika iz Švajcarske. Radislav Đokić je švajcarski vlasnik i preduzeća u rodnim Loparama, bavi se metalnom industrijom, proizvodi građevinsku bravariju, zapošljava 22 radnika. Nije se pokajao što je prije 8 godina investirao u Republici Srpskoj. Imamo 2010. firmu u Švajcarskoj, a 2014. sam počeo proizvodnju u Loparama. Prednosti ulaganja su naravno imamo radnu snagu, još uvijek tu, što se nadamo da neće dovoljno ljudi otići odavde, da nestane nam radne snage. Više je razloga zašto se privrednici iz dijaspore odluče ulagati u Republici Srpskoj. Nije ključan samo ekonomski patriotizam. Povoljan poslovni ambijent koji se razvija često motiviše investitore smatraju u Privrednoj komori. Poreske stope u Republici Srpskoj niže nego u regionu, a daleko su niže iz tih zemalja iz kojih oni dolaze. Zaista nemamo ni problema ni sa papirologijom, ni na ovu lokalne zajednice, a ni na ovu nivou Republike. To je puno bolje. Kako motivisati privrednike iz dijaspore da ulažu ovdje, ali i domaću radnu snagu da ostane na ovim prostorima nije lak zadatak, posebno u vremenu kada razvijene evropske zemlje imaju deficit radnika. Mi njima predlažemo da se ulaže u neke više faze prerade, više visoko akumulativne tehnologije. U Švajcarskoj samo je sada manjak zanatskih zanimanja za zapošljavanje između 300 i 500 hiljada. Trenutno otvoreni radni mjesta za zanatlije. Trodnevni skup u Banja Luci ima za cilj povezati naše privrednike u dijaspori sa maticom i naše tržište učiniti privlačnijim za ulaganja, obrazovati radnu snagu da bude kvalitetna, a ne jeftina.